Porodica je stub društva, a to najbolje znaju naši sugrađani koji organizuju festival porodice. Ovoga jutra sa nama u studiju je Velibor Peulić, organizator manifestacije Festival porodice. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim slušalcima i gledalcima Radio Televizije Gradiška. Evo, Festival porodice veliča porodicu. Zašto ste izabrali da tu manifestaciju organizujete i što je cilj te manifestacije? Pa izabrali smo sasvim spontano nekako je došla ideja za tu, za inicijaciju toga projekta, odnosno te manifestacije, festival porodice. A cilj nam je upravo to, kao što ste vi rekli na početku, stup društva je porodica i porodicu moramo da sačuvamo kako bi imali zdrave buduće generacije. Zato zbog tih razloga najviše smo i ušli u organizaciju same manifestacije festivala porodice. Ovo je drugi put da organizujete manifestaciju? Da, Festival porodice drugi put se održava u sklopu Gradiške jeseni u Bovke Ankovcu, znači u Gradišci. Kada je planirano da bude ove godine održan festival? Ove godine je planirano 28.9. Znači u septembru mjesecu, kao što sam rekao, u sklopu Gradiške jeseni, da bude organizovano ispred znači, društvenog doma, odnosno na platovu društvenog doma Bok Jankovac. Jedna manifestacija koja stvarno ima tamo je prirodno okruženje i tu smo odlučili da bude organizovana. Evo, danas pada kiša, najavljuju meteorolozi kišno vrijeme i u narednom periodu. Da li ćete moći organizovati festival porodice obzirom da je to na otvorenom? Pa da, manifestacija je na otvorenom. Za sad smo i dalje u razmišljanju. Naravno, mi ne želimo ni u jednom trenutku da ugrozimo zdravlje naših učesnika, naše dječice. Ako budu loši vremenski uslovi, mi ćemo manifestaciju prolongirati. Naravno da ćemo održati. Naš je cilj da se održi i da okupimo što veći broj ljudi i učesnika, ali svakako kažem vam, ako bude loši vremenski uslovi, moramo je prolongirati zato što je na otvorenom i zato što sve dobija nekakav smisao kada je to na otvorenom. I sportski poligoni, i radionice, i trpeze i svašta nešto što ćemo tamo da imamo. Evo, pomenuli ste otprilike šta to bude na manifestaciji, a ko je organizator i ko su učesnici? Pa na manifestaciji, kažem, kao što sam rekao, malo smo obogatili u odnosu na prethodnu godinu. Ove godine, znači, pored nekih sportskih tih poligona, imamo kreativne radionice, imat ćemo porodično stablo, fijakere, citate, recitacije, porodičnu trpezu, a učesnici su najviše pretežno svi predstavnici društva grada Gradiške, kao i građani grada Gradiške, komšije, kulturno-umjetnička društva, domaćini, poljoprivrednici, privrednici, znači svi učesnici, svi građani grada Gradiške u najmanju ruku, da tako objasnim. Znači nije to samo za mještane Boke Ankovca, svi su dobrodošli. Pa da, ovo je gradska manifestacija, kažem opet u sklopu je Gradiške jeseni, tako da je ova manifestacija otvoreni poziv za sve širom, ne samo Gradiške, već i šire regije. Evo kažete, u okviru Gradiške jeseni, da li je bila neka pomoć grada ili još koje organizacije? Naravno, mi sve manifestacije što organizujemo tamo uvijek je uz prisustvo grada, tako bi trebalo i da bude. Grad uvijek pomogne naše ideje, realizacije, saslušaju ako su dobre, lijepe, kvalitetne. Sa srećom mi smo, evo, imamo odličnu saradnju. I svake godine trudimo se da što više i više organizujemo tih manifestacija kako bi što više i više privukli posjetioca, turista i ostalih građana. Evo, pomenuli ste prošle godine prvi put. Da li naši sugrađani, kako da kažem to, poštuju porodicu? Da li su naklonjeni porodičnom nekakvom nasljeđu da je kuća ta koja treba da bude osnova svega, roditelji, djeca, ili se osjeti ipak nekakve promjene i nekakve turbulencije u porodicama? Ili je odaziv pokazao stvarno da mi još uvijek poštujemo tradiciju? Pa ja iskreno mislim da je naš narod vjekovno vezan za porodicu i da stvarno predstavlja jedan stup i da dijete malo kad se rodi u kući da je ono stvarno vezano za porodicu, da smo mi baš onako empatični, da smo socijalizovani, da se baš dosta vežemo i da ti nama nekako rastanci
budu malo teži. I onda smo mi na toj manifestaciji koju smo organizovali, stvarno dolaze su baš ono što je bio cilj, da dođu porodice, da se okupe zajedno na porodice, da je jedno druženje, da zajedno crtaju, da se zajedno igraju, da zajedno provede jednako kvalitetno vrijeme. Tako da smo, mislim da smo uspjeli prošle godine da okupimo baš onako stup porodice, a kasnije i komšije, i prijatelje, i sugrađane, gdje je to bio jedan, na kraju smo dobili jedan manifestaciju gdje smo ono svi sretni otišli, svi zadovoljni otišli sa manifestaciju, upoznali se malo, popričali, ispričali što se kaže, a proveli smo jedno kvalitetno vrijeme u prirodi. Pomenuli ste nekakve citate, vezani su, pretpostavljam, za porodicu. Da li je to u stvari poruka koja želi da se pošalje? Da, taj svaki citat ima svoju dublji smisao. On jeste kratak, ali ima smisao znači koliko je važna porodica, koliko je važno društvo, koliko je važno znači svi čimbenici toga društva. Tako da smo odlučili se da imamo i tu jednu postavku gdje će preko 20 citata koji će svako slati svoju posebnu poruku, a opet će vratiti se na ono osnovno, a to je porodica. Evo, na kraju našeg razgovora da ponovimo još jednom kad i gdje se održava manifestacija i ukoliko bude kiše prolongirati. Evo, pozovite naše građane koji vole porodicu i poštuju tradiciju kad i gdje. Da, pa pozivam sve građane grada Gradiške da nam se pridruže na jednoj, evo, kao što smo se ispričali, na jednoj lijepoj manifestaciji, festivalu porodice. Manifestacija će se održati u Bok Jankovcu 28.9. znači subotu koja je pred nama, u vremenskom periodu između 15 i 20 časova. U slučaju kiše manifestaciju ćemo prolongirati. Kažem već jednom da se ponavljam se iz nekih znači, osnovnih zdravstvenih, ajmo najprije škole i svega ostaloga i samog broja učesnika, mi ćemo prolongirati u nekom daljem budućem jesenom dijelu, nadam se lijepom vremenu, pa ćemo je održati naravno bez ikakvih problema kao što smo planirali i sada u subotu. Hvala vam gospodine Peuliću što ste bili naš gost i što organizujete ovako divnu manifestaciju. Hvala i vama. A vi, poštovani gledaoci, prilika je da i vi svoju porodicu odvedete na ovakvu manifestaciju. Sad, da li će to biti ove subote ili nekog narednog dana u oktobru mjesecu, otiđite do Bok Jankovca i uživajte u ovoj manifestaciji.